Pandemija koronavirusa koja je preopteretila zdravstveni sistem i paralisala ekonomske tokove, otkrila i da crnogorski dom nije sigurno mjesto za žene. U Crnoj Gori je jedna od tri žene tokom života doživjela nasilja, jedna od pet u posljednjih 12 mjeseci dok je povjerenje u institucije nisko. 74% žrtava seksualnog nasilja to nikada nikome nije reklo. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić priznaje da je šokiran podacima UNDP-a i ističe da crnogorski mentalitet i tradicija ne smiju biti izgovor za nepostupanje institucija, odnosno sudova i tužilaštava. Vjeruje ipak da je Crna Gora prešla veliki put od 2000. godine, kada se nasilje u porodici smatralo narušavanjem javnog reda i mira, do ratifikacije Istanbulske konvencije 2014. godine, kojom se između ostalog naša zemlja obavezala da će zaštititi žene od svih vidova nasilja. Svjesni smo činjenice da je Crna Gora još uvijek patrijarhalna država. Mentalitet se temelji na brojnim istorijskim prilikama i događajima koji su pogodili zemlju. Ministarstvo financija i socijalnog staranja je spremno da pruži punu podršku svima. Ja ću kroz budući rad Koordinacionog odbora za praćenje Istanbulske konvencije pratiti rad svih institucija i insistirati na multidisciplinarnoj saradnji, ali i saradnji sa nevladinim organizacijama. Prema podacima UNDP-a, nasilje nad ženama ima i financijske posljedice. Istraživanje pokazuje da zbog oslabljene radne produktivnosti ili odsustva žrtava nasilja sa posla, državni budžet košta 0,5% BDP-a ili oko 18 miliona eura. Biljana Zeković, izvršna direktorica SOS telefona za žene i djecu žrtve nasilja iz Podgorice, zato naglašava da je rad ženskih nevladinih organizacija od neprocjenjivog nacionalnog interesa, jer kako navodi, rade posao države i zaposlenih u institucijama, što po njenim riječima vrijedi više od 10 miliona eura.